Gradonačelnik Čačka Milan Todorović sa saradnicima sinoć je u večernjim časovima obišao novoizgrađenu ulicu Cara Dušana, koja je pre nekoliko dana otvorena za saobraćaj. Vrednost investicije je 50 miliona dinara, a radove je izvelo čačansko preduzeće Štrabak. Rekonstrukcija ulice u dužini od 200 metara bila je jedan od projekata kojim je Čačak pre dve godine i konkurisao kod resornog ministarstva za nacionalnu prestonicu kulture, podsjetio je gradonačelnik Todorović. Inače, novim izgledom ulice Cara Dušana, pešaci, biciklisti kao i svi posetioci muzejskog kompleksa sa obe strane dobili su prioritet u odnosu na vozače putničkih vozila, što je postignuto uvođenjem zone 30. Ova ulica ima značaj zato što su sve instalacije, nadzemne instalacije koje su bile veoma nepristupačne i neprihvatljive za sam centar grada sada pod zemljom. Dakle, sve ove nadzemne instalacije su javna rasveta, ali naravno i proširenje trotora. Smanjili smo kolovoz na 5,5 metara u oba smera, ali ideja bila projektanata da imamo ulicu umirujućeg saobraćaja. Ova ulica umirujućeg saobraćaja pretpostavlja i ograničava saobraćaj do 30 km na čas, a ovih 20 metara centralnog dela u stvari koristit će se za što bolju komunikaciju između kompleksa u sastavu ovih kulturno-istorijskih i spomenika, naravno i ustanova. Na sredini ulice je denivelisani pešački prelaz u kamenoj podlozi sa ciljem da se povežu muzejski kompleks koga čine Narodni muzej Konak Jovana Obrenovića, Međuopštinski istorijski arhiv i Hadžića kuća sa muzejskim kompleksom sa druge strane ulice, u okviru kojeg su Galerija Nadežda Petrović i budući muzej košarke u objektu Sokolane. Ulica će se neretko tokom godine zatvarati za saobraćaj kako bi se u tom delu održavale različite kulturne manifestacije. Uštedili smo u nadzoru negde oko 8 miliona dinara i sa tim novcem želimo da nastavimo izgradnju ulice Cara Dušana, pre svega mislim u formatu, u formi staze za bicikliste. Želimo da izgradimo stazu za bicikliste do gradskog bedema, pošto imamo već stazu u ovom delu, imamo i stazu za bicikliste do rampe u Ljubiću i radimo intenzivno već, bogami, skoro godinu dana zajedno sa Saobraćajnim fakultetom iz Beograda na projektu. Idejno rešenje je završeno, projektu Čačak na bicikli. Ono što želimo da uradimo, mnogo kilometara biciklističkih staza, da vidimo kako ćemo da i sadržaj od gradskog bedema do sportskog centra, Borčeve hale, pa i saobraćajnica do kompanije Sloboda, drugih pravaca kao što su Atenica, naravno, nastavak Ljubića, Trvušana, ali i Alađenica i Avenija Lipa. U infrastrukturne radove u centru Čačka do kraja godine biće investirano 500 miliona dinara. U septembru, kako se najavljuje, počeće radovi u ulici Župana Stracimira, koja će od gospodar Jovanove do Hajduk Veljkove ulice biti pretvorena u pešačku zonu, najavio je gradonačelnik Čačka. Uskoro se očekuje završetak stalne etnografske postavke u Hadžića kući. Ranije je završena rekonstrukcija Risimove galerije, a izvlašćivanjem i isplatom objekta u samom centru grada stvoreni su uslovi za uređenje prostora od gradskog šetališta do rimskih termi.